أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الفضل للخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Najljepša i najpotpunija zahvala i hvala neka su Allahu uzvišenom. Najljepši i najpotpuniji salavati i salami neka su na Allahu poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, njegovu častnu porodicu, ashabe i sve one koji rade dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, najbolji čovjekov saputnik koji ga prati i na dunjaliku na ahiretu, ono što od čega će čovjek uvijek imati koristi, što čini njegova prsa radosnim, što tjeskobu, kad je usamljen, od njega odganjuje, jesu, draga braćo, lijepa djela. Lijepa djela, od njih čovjek ima najviše koristi. I na ovom i na budućem svijetu. A šta je to lijepo djelo? Kažu islamski učenjaci da je to svako djelo koje je suglasno Allahove knjizi i sunnetu Allahovog poslanika. Tako kaže Ibn Kathir. Huval amelu mutabiun li kitabi Allahi ta'ala va sunneti nebihi. Kaže, to je djelo koje je suglasno onom što je došlo u knjizi Allaha uzvišenog plemenitog, Kur'anu, znači i njegovim porukama i sunnetu Allahovog poslanika. Pa se to može smatrati dobrim djelom. A u definiciju dobrog djela ulaze djela tjelesnih naših organa, našega jezika, našeg srca. I vrsta ovih djela je mnogo, ne mogu se ni pobrojati. Ali znači, sve to se može smatrati dobrim djelom. Znači, ono što čovjek kaže svojim jezikom i što uradi svojim tjelesnim organima i ono što znači čovjek svojim srcem osjeća, što u svom srcu nosi, to sve dobra djela. S tim da moramo znati, draga braćo, da na bezbroj mjesta u Kur'anu, na ogromnom broju mjesta u Kur'anu, Allah uzvišeni uz iman vezuje dobra djela. Pa spominje zajedno, znači, ovu sintagmu. Vjerovanje i dobra djela. Inna ladina amenu wa aminu salihat. Oni koji vjeruju i koji rade dobra djela. Pa ovo dvoje je nerazdvojno. Zato islamski učenjaci kažu da u stvari ovo vezivanje dijela za iman, to je samo, kaže, vezivanje onoga što pripada imanu uz to. Pa spominje Allah uzvišeni da bi naglasio važnost dijela, znači, a on u stvari ta dijela pripada imanu. Jer u definiciju imana pripada, znači, ulazi itikad, ubjeđenje. Zatim, znači, u to ulazi govor, da taj iman potvrdimo jezikom svojim i nakon toga potvrdimo dijelima. Kao što je spomenuto više kuranskih ajeta, ovakav primjer. Kaže, na primjer, uzvišeni stvoritelj, vahafidu ala salavati. Kaže, čuvajte, brinite se o svim namazima. A onda kaže, wasalati lusta. A posebno o srednjem namazu. Pa i srednji ovaj namaz, za koji islamski učenjaci kaže da je kindija, i to je jedan od ovih pet namaza za koje Allah uzvišeni kaže, čuvajte te namaze. Jel? A onda spominje i izdvaja posebno zbog njegove vrijednosti ovaj namaz. Pa i ovaj srednji namaz je u stvari namaz. Ili kao što kaže uzvišeni stvoritelj, za meleke. Man kana aduva lillahi wa malaikatihi wa rusulihi. Kaže, ko je neprijatelj Allahu i njegovim melekima i vjerovjesnicima? Wa džibrila wa mikaila. I kaže, ko je neprijatelj Džibrilu i Mikailu? I Džibril i Mikail su odabrani meleki, pripadaju, znači, skupini meleka. Međutim, Allah uzvišeni ovdje spominje ih zbog njihove posebnosti i važnosti. Zato što su posebno, znači, neprijateljstvo prema njima iskazivali Jevreji, smatrajući ih neprijateljima svojim. Ali oni pripadaju grupi meleka, pa kad Allah spominje ko je neprijatelj Allahu i njegovim poslanicima i melekima, u njih ulaze i Džibril i Mikail. Znači, nisu nešto izvan toga. Pa kad se, znači, u Kur'anu gdje god se nađe da se spominje ova sintagma, znači, vjerovanje i rađenje dobrih djela, znajmo da je to, znači, u stvari, djela pripada imanu. Ne može čovjek dokazati da je vjernik ili biti vjernik bez ovih djela. Pa ovo treba da znamo. Dalje, draga braćo, dobra djela kod Allaha imaju uzvišen stepen. Znači, to nije nešto bezvrijedno, nego Allahu su draga i Allah ih sebi uzdiže. Kako kaže uzvišeni stvoritelj, ilaihi yas'adul kelimu tayyibu. Allahu se, kaže, uspinju lijepe riječi. A lijepe riječi su djela. Isto tako, jel? Wal amelu salihu yarfa'u. A on sebi, kaže, još podiže i lijepa djela. Jel? Pa u ovom ajetu stoji, znači, da uzdizanje, u stvari, Allah time, znači, ukazuje nam da uzdizanje djela u stvari je ukazivanje na primanje tih djela. Allah prima ta djela. Znači, hoće da se kaže, Allah prima ta djela, a od tih djela jesu lijepe riječi.
kelimu tajibu, znamo da je ona sadaka, wal amelu salih, i sva druga lijepa djela koja čovjek čini svojim tjelesnim organima, znači ona se Allahu uzdižu. Pa ona ima i velik položaj. Allah ne prima, ne uzima, ne uzdiži, ne voli osim ono što je lijepo i kod njega značajno. Zatim trebamo znati, draga braćo i uvažene sestre, da dobro djelo, da bi bilo dobro djelo, da bi se moglo nazvati, znači, amel salih mora ispuniti kod sebe šartove. Opet ovi šartovi nisu izmišljeni, nego, draga braćo, došli su Allahovi knjizi i sunnetu poslanika su sami. Pa prvi od tih šartova jeste da čovjek, kada radi to djelo, mora biti u njemu iskren. Znači, mora iskreno željeti Allahovo zadovoljstvo. Željeti nagradu kod svog stvoritelja, željeti postići njegovo zadovoljstvo. A ako slučajno tim djelom, pa makar bilo propisano islamom, makar to bilo učenje Kur'ana ili sadaka, ili hadž, ili klanja namaza, ili neki drugi ibadet, ako bi time želio da postigne zahvalnost ljudi, ili da ga oni pohvaljuju, ili da o njemu imaju lijepo mišljenje, ili da ga hvale, uzdižu, time bi znači bio neiskren u tom djelu. I to djelo ne bi Allah primio. U kur'anskom ajetu stoji da uzvišeni stvoritelj rekao: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. A njima nije naređeno bilo ništa drugo nego da, kaže, svoga gospodara Allaha obožavaju iskreno mu ispovjedajući vjeru. Da mu, znači, iskreni budu u tom svom činjenju vjerenjem. Hunafa. Da budu, kaže, oni koji od širka naginju ka istinskoj vjeri. وَيُكِيمُ السَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. I da, kaže, obavljaju namaz iskreno i da daju zekat iskreno. وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. A to je prava istinska vjera. Znači, pa ovaj prvi šart, draga braćo, jeste, to je cilj u stvari zbog kojeg je propisan ibadet. Jeste da čovjek bude u njemu iskren, da taj ibadet čini, znači, svom stvoritelju iskreno. Da nikoga drugog, znači, ne pridruži Allahu tom, znači, u tom samom ibadetu. U hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem također došlo da je on obavijestio nas da je uzvišeni plemeniti Allah rekao: "Men amila aminan ištareke au ashraka mai fihi ghairi taraktu wa shirka." Ko bude uradio kakvo djelo, pa u tom dijelu meni pridruži nekoga drugoga, kaže, ja ću ostaviti njega i taj njegov širk, to njegovo djelo koje je uradio. Jer Allah ne prima djelo osim u kom smo iskreni prema njemu. A drugi uvjet, draga braćo, da bi djelo bilo dobro djelo, kao što je vama poznato, jeste da djelo bude u skladu sa onim s čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da to djelo, znači, ne izlazi iz okvira onog što je propisano, s čime je došao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kao što vidimo, znači, u riječima Allaha uzvišenog, kada kaže: "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan." A onaj ko se nada susretu s gospodarom svojim, neka radi lijepa djela. "Wala yushriku bi'ibadati ahada." "Wala yushriku bi'ibadati rabbihi ahada." I neka, kaže, u ibadetu svom gospodaru nikoga Allahu ne pridruži. Znači, ovdje se spominju oba ova šarta, draga braćo, i to da čovjek bude iskren, ali isto tako, jer čovjek ako bi radio djelo koje mu Allah nije propisao, kao da bi Allahu i u tom smislu pridružio, znači, sudruga. Jer bi činio, slijedio nešto što Allah nije propisao, znači, pa bi time narušio ovaj drugi šart. Pa ma koliko se čovjek, draga braćo, trudio u nekakvom ibadat koji nije propisan, znači, samo džaba, znači, umara sebe, a od toga neće imati koristi. I to je jedan od puteva kojim šeitan zavodi Allahove roba. Pa ova dva šarta treba da se ispuni, znači, kod svakog dobrog djela. Budući, draga braćo, da su djela dobra najbolja poputina ili najbolji saputnik vjernika muslimana, da imaju velike koristi, nalazimo u Kur'anu posticaje da žurimo ka tim dobrim djelima, da hitimo ka njima, da se sa drugima natječemo. Pa Allah na više mjesta u svojoj plemenitoj knjizi kaže: "Osariu ila magfiratim min rabbikum wa jannatin arduha samavatu wal ard uiddat lil muttaqin." I požurite ka oprostu vašeg gospodara i džennetu koji je prostan, kao što su prosta nebesa i zemlja, koji je pripremljen, kaže, onima koji su bogobojazni. Znači, ovdje se kaže osari, u drugom ajetu kaže se osabiku, sabiku ila magfirati mir rabbikum. Sariju znači požurite, a osabiku pretičite drugi da bi došli do oprosta vašeg gospodara. Znači, drugi ostavite za sebe, nastojite da budete među prvima. Znači, požurite i pretičite drugi. U trećem ajetu kaže, uzvišeni stvoritelj kaže: "Fastabiqul khayrat." Natječite se u dobrim djelima. Pa u ovim dobrim djelima, znači, treba čovjek da se nastoji natjecati sa drugima. Da ne ostavi, znači, da ostavi priliku ako ima da uradi kako dobro djelo, a da, znači, ga ne uradi. Spomnje se, kaže, čovjek, Mudžahid se zvao, jel? Prenosi, kaže, od Abdullah ibn Zubeira. Kaže, nije bilo dobrog djela
od kojeg su drugi ljudi odustali zbog poteškoće činjenja tog dobrog djela, kaže, a da ga nije Zubeir, kaže, na sebe preuzeo da ga čini. Kako ne bi to djelo ostalo, znači da nema nikoga koga čini. Zubeir, znači, odnosno Abdullah ibn Zubeir. Kaže, pa se jednog dana, draga braćo, desilo, znači da je poplava, velika bujica poplavila sve oko Kaabe, toliko da je skoro do pola Kaabe bila voda. Pa viš, niko nije tad tavafio, kaže, pa je ušao u vodu, ušao Zubeir, kaže, plivajući tavafio oko Kaabe. Znači, pretičući drugi u dobrim djelima. I to pogotovo onim djelima koja drugi ne mogu, znači, da učine. Znači, nije ostavio mogućnost koja mu je data da to uradi, pa da, znači, da ne učini to dobro djelo. Ebu Muslim el-Havlani, kaže, jedne prilike pred njim spomenuo, neki čovjek kaže, spominjući one utrkivače na kamilama ili konjima, kaže, danas je pobjedio na toj utrci taj i taj. A on rekne, kaže, ja sam danas pobjedio, ja sam drugi pretekao. On kaže, gdje, kako? Kaže, prvi sam prije svih ljudi došao u džamiju, ja sam danas pretekao. Ja sam danas od onih koji su pretekli. Ja sam od onih koji su pretekli. Treba požuriti sa dobrim djelima, draga braća. Prije nek što dođu stvari koje mogu čovjeka, znači, spriječiti da čini dobra djela. Znači, dok ne dođu one stvari zauzetosti ili problemi kakvi koji mogu čovjeku ispriječiti se između njega i njegove želje da čini dobra djela. Jel? Zato je Rasul sallallahu alejhi ve sellem govorio da iskoristimo svoje dobro vrijeme. Pa kaže, iktanim hamsan kable hams. Iskoristi pet stvari prije drugih pet. Pa spomenuto je, kaže, svoju mladost prije, kaže, starosti. I svoje zdravlje prije bolesti, i bogatstvo prije siromaštva, i svoje slobodno vrijeme prije zauzetosti, i na kraju, kaže, svoj život prije smrti. Pa iskoristiti ovo treba čovjek, znači, prije što dođe, znači, vrijeme kad, ili dok se ne ispriječi izbred njega, nego je obaveza, ili ove stvari, starost, zauzetost, bolest, ili ne daj Bože smrt, a čovjek je ostavio za sebe, znači, ostavio djela koja nije uradio. Kaže se da je Hamad ibn Saleme, jel, govorio za Sulejmana Tejmija, kaže, nismo mu nikad došli ovom čovjeku, kako je koristio svoje vrijeme. Ni u jednom danu u kojem se inače ljudi, znači, klanjaju svom gospodaru, znači, čine kakav ibadet Allahu dž.š.a.n.u. A da ga nismo našli, da je on tada Allahu pokoran. Znači, ako je vrijeme namaza, on je bio na namazu. Ako je vrijeme posta, on je bio na postu. Ako je noćnog namaza, on bi to činio. Kaže, pa ako je bilo vrijeme namaza, mi bi ga našli kako klanja. A ako nije vrijeme namaza, kaže, našli bi ga kako uzima abdest, kaže, ili obilazi bolesnika, ili uči Kur'an, kaže, ili priprema dženazu. Znači, misli se gasoli mejita. Ili, kaže, sjedi i zikr čini Allahu džanu u džavi, znači, čini tesbih, tehlil, tako dalje. Kaže, pa smo mislili da on ne umije biti nepokoran Allahu džanu. Znači, vidjevši ga tako da je uvijek zaposlen dobrim djelima, draga braćo, smatrali su, ovaj čovjek i ne umije griješiti Allahu. Jer je neprestano sebe uposlio onom što je čim je Allah uzvišen zadovoljan. Ovako spominje Ibn Džauzi, znači, za Sulejmana Tejmija. Dobra djela, draga braćo, znači, imaju svoje plodove. Znači, velike koristi za vjernika. Pa ćemo spomenuti samo neke od njih, vama se to poznate, samo podsjetimo kako bi na to, ako bude bila podstrek, da što više koristimo svoje slobodno vrijeme, da uradimo što više dobrih djela, ne podcjenjujući ni jedno od njih. Pa prvo od tih dobrota, dobrih djela jeste, draga braćo, treba da znamo da dobra djela imaju koristi, donose čovjeku, vjerniku i na dunjalku, na ahiretu. Neki misli, to je samo za ahiret. Radiš kad nemaš ti od toga šta sad na dunjalku, to od tih dobrih djela. A nije tako. Jer kaže Allahu poslanik, sa znam kako se bilježi od njega, od Enesa ibn Malika, a predaj bilježi ima Muslim. Inna Allahe la yadhlimu mu'minan hasane. Allah uzvišeni plemeniti neće vjerniku, kaže, učiniti nepravdu ni u pogledu jednog njegovog dobrog djela. Yuti biha fi dunya. Da će mu Allah zbog tog djela na dunjaluku vajudzi biha fil ahire, a nagraće ga za njega na ahiretu. Znači, i za dobro djelo ti Allah neće meni i tebi uskrati nagradu na dunjaluku na ahiretu. Znači, imat ćeš korist od dobrog djela, znači, i na dunjaluku. Znači, nije to samo za ahiret. Pa od tih plodova dobrih djela, draga braće, jeste prije svega da će Allah uzviše dati čovjek da proživi lijep život. Kažu, lijep ovaj život. Kaže, hayatan tayyiba, kako se spominje u kuranskom ajetu, odnosi se na život, kaže, u kom čovjek osjeća potpuni rahatluk sa svih strana. Znači, rahat život. Znači, daleko od uznemirenosti, tjeskobe ili, ne daj Bože, znači, onoga što čovjeka brine i sikira. Jel? Pa kažu, uzviše stvorite, men amila salihan min zekarin eunsa, wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ko bude radio dobra djela, bio vjernik i vjernica, a bio, znači, žensko ili muško, a vjernik je, kaže, mi ćemo dati da proživi lijepim životom. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. I još ćemo ih nagraditi, kaže, nagradom još boljom nego što su zaslužili, jel? Pa se kažu islamski učenjaci, pa ona je, draga braćo, osjeća kakvu tegobu.
ili osjeća kakvu brigu, ili uznemirenost, ili znači gubitak volje za radom, tjeskobu u prsima svojim. Dragi braćo, neka prijavni na dobrim djelima, dobra će djela od njega otjerati ovo sve što osjeća. Zatim od plodova dobrih djela jeste, dragi braćo, da Allah sa njima čovjeka nagrađuje dobrim. Radiš dobro, Allah će ti dati još dobro. I obrisat će od tebe grijehe. Obrisati, potrati grijehe. Kako je došlo u mnogim kuranskim ajetima, kao u suri Al-Ankabut, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Oni koji budu vjerovali, radili dobra djela, mi ćemo njima njihova loša djela potrati, obrisati. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Još i nagraditi sa boljim od onoga što su radili. Još veća i bolja, darežljivija nagrada kod Allaha dolazi onome znači ko radi dobra djela. Tako i stoji znači u predaji od Ebu Hureyri da Allah rekao uzvišeni plemeniti, kako prenosi Rasul sallallahu znači hadisi kuci, da Allah uzvišeni znači obećao robovima svojim dobrim robovima, znači onima koji rade dobra djela pa njih naziva znači ibad ili ubad salihin, znači koji radi dobra djela. Pa kaže adattu li ibadi salihin ma la aynu ra'at wala udhunu samiat wala khatar ala qalbi bashar. Pripremio sam kaže svojim pokornim dobrim robovima kaže ono što nije ljudsko oko vidjelo niti uho čulo niti je kaže moglo na upast čovjeku. Vakrao, vakrao in šitnu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže čitaj tako hoćete. Fela ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurratin ayn. Min qurrati ayn. I kaže ne zna ni jedna duša šta je njima pripremljeno ili sakriveno od kaže užitaka njihovih očiju ili lijepih prizora koji će vidjeti u džennetu. Da nas Allah uzvišeni uči njegovih stanovnika. Također, dakle, braćo, čovjek će postići uspjeh na oba svijeta. Uspjeh pravi felah. Onaj ko bude radio dobra djela. A kažu ovaj felah ili feuz, to je da čovjek postigne ono, kaže što priželjkuje, to je džennet i zadovoljstvo Allaha uzvišenog. I da se spasi onog čega se boji, a to je Allahova kazna i džehennem. Pa kaže uzvišeni stvoritelj u suri Kasas, فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. A onaj, kaže, ko se bude pokaju i bude, kaže, uzvjerovo i bude radio dobra djela, فَأَسَا أَيَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. Nadat se da će takav biti ili sigurno će takav biti od uspjeli, oni koji su uspjeli. A već smo rekli, felah je, uspjeće se postići Allahu zadovoljstvo i džennet, a spasa od džennemske vatre. Kažu, kada dođe u, znači, pozitivnom kontekstu ova riječ asa u Kur'anu, znači, ona, znači, njeno značaj biva sigurno će, znači, sigurno će. Mada u jeziku inače asa znači nadat se, nadat se, ali kad dođe u kontekstu, znači, vjernika, znači, u kontekstu vjernika i obećanja da Allah, znači, to znači sigurno će, znači, biti od onih koji su uspjeli. Također, dakle, braćo, hidajet, Allahu uputu postiže onaj ko radi dobra djela, vjeruje i radi dobra djela. Innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Oni koji vjeruju i rade dobra djela, njih će njihov gospodar sa njihovim imanom uputiti na pravi put. Njih će njihov gospodar uputiti na pravi put. Isto tako, draga braćo, postižanje Allahove ljubavi, ona pripada onima koji vjeruju i rade dobra djela. Njih Allah voli. Kao što je došlo poznato hadis i kuciju, kada je Allahu poslanik se kazao, obavijestio se o svome gospodaru, da je rekao وَمَا يَزَلُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Moj mi se rob neće prestati približavati sa dobrim djelima na filama. Znači, dobrim djelima sve da ga ne zavolim. Znači, pa Allah uzvišeni zavoli svoga roba kad mu se približava sa dobrim djelima. Također, ne samo da će nas uzvišeni stvoriti zavoljati sa ovim dobrim djelima, nego, draga braćo, njegova stvorenja. Jer srca ljudska ne posjeduje niko drugi nego stvoritelj. Stvoritelj onaj koji je stvorio ta srca. Pa uzvišeni stvoritelj u stanju je svakako i kadar je da u ljudska srca ubaci ljubav prema nekome. Da ljudska srca učini, znači, da voli nekoga ili da nekog mrzi. A on je to odredio da bude, znači, za one, draga braćo, da ljubav u ljudskim srcima bude za one koji radi dobra djela. I ovo možemo vidjeti iz riječi Allaha uzvišeni suri Marijam. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayajalu lahum urrahmanu wudda. Zaista oni koji vjeruju i rade dobra djela, njima će, kaže Allah uzvišeni, darovat ljubav. Darovat, doslovno odrečeno, ljubav. Allah milostivi, znači daće im ljubav. Kažu islamski učenjaci, kako stoji od Ibn Abasa i od Mujahida, kaže mahabbata fin nasi fid dunja. Allah će im dati da ih zavole, kaže, ljudi na dunjaluku. Znači, oni koji vjeruju rade dobra djela, njima će Allah milostivi dati, kaže, ljubav. A to je, kaže, ljubav ljudi na dunjaluku. Od Mujahida spominje se, kaže, yuhibbuhumullah. Allah će ih zavoljeti, kaže, i učiniti omiljenim i, znači, voljenim, kaže, kod njegovih stvorenja. Allah će njih zavoljeti i učiniti da budu omiljeni i voljeni od strane njegovih stvorenja. Također, spominje se u predaju od Ibn Abasa,
Zaista, kaže, dobro djelo ima svoje svjetlo. I to, kaže, svjetlo koje se bude na licu čovjeka. I kaže, ima također svoj nur u srcu. I kaže, donosi prostranost u opskrbi i snagu u tijelu. I kaže, omiljenost u srcima ljudi. Znači, kad čovjek uradi dobro djelo, ovo mu se sve dešava. Znači, biva lice ozareno, u srcu bude nur. Zatim, kaže, biva omiljeno kod Allahovih stvorenja, snaga bude u tijelu i kaže, prostranost u nafaki. A doista, kaže, loše djelo, kaže, donosi crnilo na licu, mrak ili tamu, kaže, u srcu, slabost u tijelu, manjak ili manjkavost u opskrbi i kaže omrženost kod Allahovih stvorenja. Također, draga braćo, Allah će onom ko se bavi dobrim djelima, ko se njima, draga braćo, bude zaposlio, da će mu da njegovo svako stanje bude popravljeno ili da ide na bolje, da mu Allah dadne da svako njegovo stanje bude popravljeno. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Oni koji budu vjerovali i radili dobra djela i budu, kaže, vjerovali ono što je objavljeno Muhammedu, a to je istina od njihovog gospodara. Kefer anhum sayyatin wa asliha balehum. Allah će od njih obrisati njihove grijehe, kaže, i popraviti svako njihovo stanje. Kažu islamski učenjaci, kaže, popravit će stanje njihove vjere, kaže, i njihovog dunjaluka. Znači, ono što im fali na dunjaluku, popravit će i to. Ako fali para, fali položaja, fali posla, da će im Allah uzići da i to bude popravljeno. A usnažit će im njihovu vjeru. Kaže, popravit će njihova srca i njihova djela. Kaže, i popravit će stanje njihovo kompletno na dunjaluku, na ahiretu. Aslaha balahum, znači popraći kompletno njihovo stanje. Pa obuhvata ovo sve, i njihova srca, i njihova djela, i svakako i njihov dunjaluk, i ono što im treba na dunjaluku, i njihovu, znači svakako snagu njihove vjere. Također, draga braćo, dobro djelo kad ga čovjek radi, ono, od njega nema korist samo taj čovjek, nego čak i potomne generacije koje dolaze iz potomstva tog čovjeka. Kao što vidimo, kao što vidimo iz primjera, u suri Kaf, kada Allah uzviše spominje, znači, ukazivanje ono sa Hidrom i, znači, Musa alejhi selam, pa vezan za onaj zid, pa kaže uzviše stvoritelj, fa emmel džidaru, fa kane li gulamejni jetimejni fil medine. Što se tiče zida, kaže, bio je u vlasništu dvojice jetima iz grada. Wa kane tahta u kenzu lehuma, a ispod njega, kaže, bila je njihova riznica, ili imeta koji ostave njima. Wa kane buhuma saliha, a njihov praotac ili otac bio je, kaže, dobar čovjek, saleh, onaj koji čini dobra djela. Farada rabbuke e jebluga šuddehuma, pa je tvoj gospodar htio da oni dožive punoljetnu svoju. Vestahriđa kenzehuma, i da, kaže, izvade tu, taj svoj kenzi, tu svoju riznicu, rahmeten mer rabbik, iskaže milost tvojeg gospodara. Pa kaže islamski učenjaci, kaže Hafiz ibn Kesir, Allah uzvišenih sačuvuje, kaže, njihov taj imetak zbog, kaže, ispravnosti njihovog oca. Jel? Mada se, kaže, spominje ko je taj bio otac. Pa se spominje, znači, da je u nekim predajama, znači, u nekim predajama stoji da je taj, kaže, čovjek, taj otac njihov ili pradjed, bio je, kaže, sedma generacija. Znači, ti su jetimi bili između njega, tog dobrog čovjeka, i njih bilo je sedam generacija. Znači, sedmo koljeno mogu reći. A kod, znači, u tefsiru kod imama Ibn Kathira stoji, kaže, ova fajda. U ovom, kaže, ajetu je dokaz, ili znači uputa na to da Allah uzvišeni i plementi kad zbog, kaže, čovjeka dobrog, čuva prvo njega, zatim čuva, kaže, njegovu djecu i, kaže, i ono potomstvo koje dolazi nakon toga. Znači, dolazi, znači, Allah ih čuva. A Muhammed ibn Munkadir kaže, zaista Allah uzvišeni zbog, kaže, ispravnosti jednog svoga roba, čuva i njegovo dijete i njegove unuke i djecu njegove djece, kaže, pa čak i njegove, znači, komšije i, kaže, rodbinu. I kaže, čak i ljude koji žive, znači, blizu njega. Sve dok on, znači, biva kod njih, dok je on među njima, znači, biva i zaštićeni. Znači, ovako kaže Muhammed ibn Munkadir zbog dobrote tog jednog čovjeka. Također, dakle, znači, onaj ko čini dobra djela, Allah uzvišeni će ga uvesti među dobre ljude, među salihin. Među salihin koji se spominju, inače, dakle, znači, da su to onaj vahasuna ulaika rafika, najbolja rifka ili najbolje društvo, jel? Min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Allah spomnje zajedno i kaže od vjerovjesnika, šehida, iskreni Allahovi robova i salihina. Pa to je najbolja, znači najbolje društvo. A onaj ko bude činio dobra djela ima priliku da bude među njima. Kaže uzvišeni stvoritelj: "Walladina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fis-salihin." Oni koji vjeruju rade dobra djela, mi ćemo njih pridružiti, uvesti među salihine, među najbolje Allahove robove.
A ovo, drago braće, da čovjek bude među salihinima, zamislite, to je bila želja. Bila je to želja i, kažemo, ambicija, bila je poslanika, Allahovi poslanika. Pa nam Allah govori o svom poslaniku Sulejmanu, da je on molio Allah da ga uvede među salihine. Pa kaže, وَدْحِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ صَالِحِينَ. Gospodar mu, uvedi me sa svojom milošću među tvoje odabrane robove salihine. Ovo isto Jusuf, ali sam govorio. Ante valiji fi dunja val ahire. Gospodar moj, ti si moj zaštitnik na dunjalku na ahiretu. Tawaffani muslimen. Daj mi da umrem ko musliman. Walhiqni bi salihin. I pridruži me salihinima. Pa ako se to, draga braće, oni voljeli, zar da ne voli vjernik to? Zar da to ne voli vjernik? Ako čovjek, draga braće, čini dobra djela, biva onda pod Allahom zaštitom. Ja. Kaže uzvišeni stvoritelj, inna valije je Allahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla salihin. Reci, moj zaštitnik je Allah. Onaj koji je objavio knjigu, a on je onaj koji zaštitu svoju daje, vilajet svoj daje onima koji rade dobra djela. Innal ladina amanu wa amilu salihati ulaike hum khairul barriye. Onaj koji radi, draga braćo, dobra djela i vjeruje u Allaha, to je najbolje Allahovo stvorenje. Ne postoji bolji od njega niko. Ni meleki od njega nisu bolji. Prema ovom kuranskom ajetu, oni koji vjeruju i rade dobra djela, to su najbolja Allahova stvorenja. Također, draga braćo, onaj ko radi i vjeruje i radi dobra djela, njemu se dova njegova prima. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِ. I Allah se odaziva onima koji vjeruju i rade dobra djela i Allah im još povećava svoje blagodati. Dobra djela i iman, draga braćo, biva i razlog da čovjek kada zapadne u tešku situaciju, znači da mu Allah ponudi izlaz, da mu Allah nađe izlaz. Jel? I to je razlogom da Allah uzvišen dadne svojim robovima da upravljaju ovom zemljom. Vjerovanje i dobra djela. Kao što je došlo u suri Nur, gdje kaže uzvišeni stvoritelj, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Obećao Allah uzvišeni onima, kaže, od vas koji budu vjerovali, radi dobra djela, da će ih, kaže, dati da vladaju ovom zemljom, ko što je dao vladavinu na zemlji, kaže, onima koji su bili prije njega. Jel? Zatim spominje drugu blagodat. Znači, zbog vjerovanja i rađenja dobrih djela, kaže, i kaže, da će im da njihova vjera bude im postojanja. Ona vjera s kojom Allah zadovoljan. I kaže, zamijenit će im strah sa sigurnošću. Zamijenit će im strah sa sigurnošću. Mada se ovaj kuranski ajet, Allah se obraća onima vjernicima u Medini, koji su bili u strahu od toga što će da će napast mušici mekanski. Učvršit će njihovu vjeru i da će im da upravljaju zemljom. Kao što su upravljali, znači, zemljom prije toga, znači, oni koji su vjerovali. Ovo Allah uzvišeni, draga braćo, znači, obeća vjernicima koji vjeruju i rade dobra djela. Također, kad čovjek radi dobra djela, a što nije slučaj ni sa čim drugim, Allah uzvišen daje mu i svoje blagodati i svoje milosti i svoje ljubavi prema onome ko radi dobra djela, draga braća, daje mu da to dobro djelo mu traje i čak kad čovjek biva spriječen da uradi ga. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji koji zabilježi Imam Buhari, idha marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahiha. Kada se razboli Allahov rob ili bude na putovanju, njemu biva upisano sve ono što je radio dok je bio u svojoj kući i dok je bio zdrav. Ovo samo vjernik koji radi dobra djela. Pod uvjetom da je to bilo njegov adet običaj. Također, dakle, će jedna velika blagodat za onoga ko čini dobra djela. A to je da svakoga dana kad se klanja namaz, dragi braćo, svi muslimani svijeta koji klanjaju namaz i oni prvi i zadnji koji će poslije nas doći, oni, dragi braćo, selame i Allahu blagoslov i milost Allahu traže za onoga ko bude od vjernika tražio, ko bude radio dobra djela, vjerovao i radio dobra djela. Spominje se od Abdullah ibn Mas'uda, kaže, mi smo dok smo klanjali, kaže, sa Allahom i poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, iza njega, kaže, govorili bi u svom namazu na sjedenju. Neka je selam Allahu na Džibrila i Mikaila i selam neka je na tog i na tog čovjeka. Govorili bi tako, znači. Pa s jedne prilike, kaže, Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, prema nama okrenuo i rekao je, inna Allahe huva salam. Allah je onaj as-salam koji, kaže, od svake mahane i nedostatka siguran. Znači, odnosno daleko od toga. Jel? Njegove su osobine sve savršene. Pa kada od vas neko, kaže, bude klanjao namaz, neka kaže u tom svom namazu, etahijatu lillahi vasalavatu. Svi lijepi pozdravi pripadaju samo Allahu i salavati vatajibatu vasalamu alejke. I salavati na Allaha neka su, kaže, a neka su salami na tebe, o Allahu poslanić, ejuhan nabiju, varahmetullahi wa barakatu, Allaha milosti i Allahu bereket. Zatim kaže, esselamu alejna, i neka je selam Allahu na nas, wala ibadillahi salihin, i na Allahove sve dobre robove. Kaže sad poslanik sa fa innekum idha kultumuha, asabet kulla abdin lillahi salih, kulla abdillah salih, fissa ma'i val ard. Kad to reknete, kaže,
ova će doba vaša doći ili dohvatiti, kaže, svakog Allahovog dobrog groba na zemlji na nebesima. I na zemlji, draga braćo, sve vjernike muslimane i meleke koji se tu nalaze, a i na nebesima meleke koji se nalaze. Zatim treba reći, kaže, ešhedan la ilaha illallah, ešhedan Muhammeden abdu rasul. U predaj bilježi imam Buhari i Muslim. Kažu islamski učenjaci, Ibn Hajar kaže, ko je to salih ovdje? Vala ibadillahi salihin. I neka je Allahov mir i spas na sve Allahove dobre robove. Ibadillahi salihin. Kaže Ibn Hajar, najpoznatije, kaže, mišljenje u pogledu tumačenja ovih riječi, ko su to ibadillahi salihin, kaže, to je onaj, kaže, koji izvršava ono što je njemu dužnost od prava Allahovi. Znači, izvršava svoje dužnosti prema Allahu, što je njegovo pravo. I što je, kaže, pravo Allahovi stvorenja. A kaže, među tim ljudima ibadillahi salihin, znači ima razlika. Pa hoće da kaže, znači, onaj koji izvršava sve svoje dužnosti prema Allahu i prema Allahovim stvorenjima. Tirmizi al-Hakim kaže ovako, onaj ko hoće da kaže da postigne ovaj selam koji se spominje, znači ovoj dovi, tahijatu na tešehudu, i da na njega donosi svoj selam sva Allahova stvorenja u namazu, neka bude abdan saliha, neka bude abdan salih, neka bude Allahu dobar rob, ili kaže, to ovo će mu veliki fadl, ova velika blagodat biti uskraćena. Znači, pa ko to hoće, mora biti rob salih, ako hoće da se na njega odnosi ta dova, draga braćo, koju mi svakodnevno učimo, znači koja se odnosi na svakog dobrog muslimana. Znači, izvrši, radi dobra djela, znači, vjeruj Allah, radi dobra djela, izvrši ono što je tvoja dužnost prema Allahu i prema njegovim stvorenjima. Zatim, draga braćo, najveća nagrada i ono što je najljepše što obećava se onima, draga braćo, koji budu vjerovali da rade dobra djela, jeste džennet, ulazak u džennet. I ono nalazimo, znači, u mnogim kuranskim ajetima gdje se spominje kao nagrada džennet. Pa kaže uzvišeni stvoritelj, suri Marijan, illa men tabe wa amena wa amila saliha, osim izuzev, kaže, oni koji se pokaju i koji budu, kaže, vjerovali i rade dobra djela. Fe ulajke jedhuluna al-džennete wala yuzlamuna shay'a. E takvi će, kaže, biti uvedeni u džennet i neće se njima nikakva nepravda, znači, učiniti. U suri Buruđ, innal ladina amenu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahti al-anhar. Oni koji budu vjerovali i rade dobra djela, njima pripadaju džennetske bašte ispod koje će rijeke teći. Zalika al-fawzul kabir, a to je veliki uspjeh. Pa vidimo, draga braćo, ovaj džennet obećan je onome ko radi dobra djela, svakako i u to vjeruje. Potrebno je, draga braćo, napomenuti ovdje da također dobro djelo čovjeka napušta na hirtu. Kako što, kao što je spomenuto u poznatoj predaji koji bilježi Enes ibn Malik od Rasula sa svema, a kod imam Buhari i muslima zabilježena, da je rekao poslanik sa svema, jetbeul mejte felath. Troje, kaže, slijedi umrlog čovjeka. Fayarju ithnan wa yabqa ma'ahu wahid, kaže, pa se dvoje vrati, a treći sa njim ostane. Kaže, yatbahu a ilatuhu ili ahluhu, kaže, slijedi ga njegova poraca, wa maluhu, njegov imetak, wa ameluhu i njegovo djelo. Fayarju ahluhu wa maluhu, pa se, kaže, vrate njegova porodica i njegov imetak, kaže, wa yabqa ameluhu, a sa njim ostane njegovo djelo. Svakako, draga braćo, uz vjernika ostane njegovo djelo, dobro djelo, a uz nevjernika ono njegovo loše djelo. Pa kažu islamski učenjaci, ovaj hadis govori, draga braćo, o tome da čovjek na ovom dunjaluku, znači, treba dobro da razmisli šta će mu najviše koristi donijeti. Ne znači ovo da čovjek neće imati koristi od svoje porodice. Ako bude, znači, svakako, znači, nastoju da ih kako treba odgoji, imaće koristi od svoje porodice, znači, sa domom. A kad možda, ako znači, nije ostavio kako treba i za sebe, znači, djecu, možda će ga više se dove prema njemu počivati, možda prijatelji kakvi, i više ga se sjećati u svojim dobama i istikvar za njega činiti nego njegovi rođeni, znači njegova djeca rođena ili porodica. Zatim i metak njegov. On će se vratiti od njega, međutim, ako ga je dijelio za svoga života, znači i slao ispred sebe, svakako naće njegovu korist. Neće naći od njega njegovu korist od ovog imetka. Ali na kraju ono što će sa njim ostati, to su svakako, draga braća, njegova djela. Samo to sa sobom nosi, on ostalo se vraća. Također nalazimo u predaji, znači koji bilježi imam Ahmed, u podužoj predaji kako na koji način biva vađenje duše kod čovjeka, nalazimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također spomenuo korist dobrog djela u kaburu. Kaže rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, "Va yati rajul hasan al-wajhi wa hasan al-thiyabi wa hasan ar-rihi." Kaže, pa će doći čovjek u kaburu, čovjek lijepog izgleda, lijepe čehre, lijepog lica i lijepe odjeće i lijepog mirisa, pa će reći: "Ebshir billadi yasurruke." Raduj se zbog onog što te obveseljuje ili što ti donosi radost ili sreću. Pa će mu ovaj čovjek iz kabura reći: "A ko si ti?" A on će reći: "Ene ameluke salih." Ja sam tvoje dobro djelo. Pa će, znači, u kaburu biti dobro djelo, znači u liku ovog
osobe, znači lijepog lica, lijepog izgleda i lijepog mirisa, što svakako čovjeku će donijeti radosnu vijest o tome svakako da ga čeka kod njegovog gospodara nagrada i lijep doček. Nekoliko, draga braća, napomena. Prije svega treba da znamo, kad su pitanje, draga braća, dobra djela. Znači, prije svega treba da znamo da ne treba sa dobrim djelima pretjerivati u smislu da čovjek, znači, natovari na sebe ono što ne može podnijeti, pa da mu brzo dosadi, pa da obaveže sa nekim ibadetima koji mogu poslije, recimo, da mu prezasiti sa njima, pa da nakon toga, jel, napusti, jel. Nego treba da uzima to postepeno, jel. Pa da ne bude prema sebi previše žestok, kako ne bi, ne daj Bože, to dovelo do prezasićenja ili gubitka ambicije, ili da na kraju potpuno to ostavi. Nego da uzme malo pomalo, jel. Također, dakle, braćo, treba čovjek da nastoji da iskoristi meusime, odnosno sezone dobrih djela, poput Ramazana, 10 dana Zulhidžeta, kada dođu, znači, posebni dani u godini u kojima se preporučuje, znači, mjeseci da se posti posebno, ili dani u hefti, ponedjeljak, četvrtak, da, znači, u njima pripremi kakva posebna djela, da posti ako može, kako, ako u stanju, tako dalje, znači, pa da to bira što čovjeku, znači, olakšava, da, znači, svakako iskoristi, pa da u tom blagoslovljenom vremenu, znači, zaradi što više dobrih djela učini. Također, da čovjek nastoji da radi ustrajno neko djelo, pa makar bilo maleno. Što je bila praksa poslanika, znači, kada je upitan koje je djelo Allahu najdraže, rekao je, kaže, edvemuha va inkalle, kaže, naj, ono koje bude čovjek na njemu ustrajavo, kaže, pa makar bilo i malo. Ovo je bilo prakse poslanika, znači, i to je nama poznato. Također, da čovjek isto tako, draga braćo, znači, stalno pred svojim očima ima, znači, sljedeću stvar, a to je da je život kratak. Da je, znači, život kratak i da treba što više se truda uradi, znači dobro, da nikako ne odgađa, da kaže, pa ima vremena, ajde ba, na godinu ću ja početi, nego da, znači, žuri da bira od tih djela ona koja su vrijednija, što može bolje, znači, da uradi, što više, znači, nagrade u tom ima, jer je Ibn Kajim govorio, kaže, u svom dijelu Hadil Arwa, znači, govorio, kaže, asabi kune fi dunja ila l'hajrat, kaže, oni koji se na dunjaluku natječu ka dobrim djelima, kaže, oni će biti na ahiretu, kaže, oni koji će druge pretaći ka džennatima, ka džennetima. Znači, ko na dunjaluk se natječe sa drugima u dobrim djelima, on će se na ahiretu pretaći druge u džennet. Pretaći druge u džennet. Ovako stoji kod Ibn Kajma. Također, draga braćo, znači, ne treba čovjek da, znači, kažem, od ovih djela zapostavi ona djela koja su najvažnija, znači, najvažnija ili najbitnija, znači, poput temelja islama, znači, fardova naše vjere. Svakako, znači, u tom pogledu, znači, ne smije onaj praviti propust. Ali ono što će čovjeku dati biti dodatan motiv da radi dobra djela jeste, znači, da ima stalno pred sobom na umu smrt. Jel? Da čovjek, znači, zna da će, da mu je život kratak i da brzo se, znači, smrt približava, da stalno pred sobom ima, znači, pred svojim očima to da doće dan kad će napustiti ovaj dunjaluk, kada više neće biti u stanju da se vrati. Da ne bude poput onih koji kad dođe i smrt kažu hatta idha dža ehaduhum mautu kala rabbir džiun. Pa kad nekom od njih, kaže, dođe smrt, on kaže, gospodar moj, vrati me. Lalli amelu salihan fima tarakt. Ne bili, kaže, sada radio dobra djela onom što sam ostavio. Wattaku yawman turja'una fihi ila Allah. I bojte se dana kad će se u njemu vratiti svom gospodaru. Tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kad će svakoj duši biti isplaćeno ono što je zaradila, a nikom se neće učiniti, znači, nikakva nepravda. Spomnio se od Abdurrahmana ibn Mehdija da je rekao da je rečeno, kaže, Hammadu ibn Selemi, kaže, ti ćeš sutra umrijeti, kaže, on, tako mi Allaha, ne bi mogao da u svojim dijelima išta doda. Jer je ovaj čovjek, znači, potpuno iskoristio svoje vrijeme, znači, svo svoje snage uperio na to da uradi što više dobrih dijela. Pa on ne bi mogao povećati. Spomnije se, kaže, Zeheb je rekao u biografiji Hafiza ibn Asakira, jel? Kaže, ovaj čovjek je bio od onih ljudi koji brinu se o svome namazu, u džamatu, i neprestano uči Kur'an. Kaže, svake džume bi, znači, hatm učio, a u Ramazanu svakog dana. Mnogo bi na fila klanjao, kaže, i mnogo bi zikr činio Allahu. A kaže, sebe bi obračunavao za svaku, kaže, trenutak koji provede, a da nije u pokornosti Allahu šanu. Znači, za svaki trenutak koji provede, da nije u pokornosti Allahu šanu. Od Nafije se spominje, kaže, jedne prilike, Abdullah ibn Omer, kaže, izašao je sa svojim prijateljima izvan grada Medine da malo posjede, pa su ponijeli sa sobom, znači, prostirku za ležanje i da mogu nešto pojesti, kaže, pa je pored njih prošao jedan pastir. Pa je poselamio pastir, pa mu je rekao Abdullah ibn Omer, kaže, hodi dođi kod nas, kaže, o pastiru, kaže, pa uzmi sa naše sofre nešto, hodi pojedi nešto sa naše sofre. Pa mu je rekao ovaj pastir, kaže, ja postim danas. Pastir, kaže, postim. Pa se začuo Abdullah ibn Omer i rekao mu, kaže, zar postiš, kaže, u ovako vrelom danu? Kaže,
koji je znači toliko je vreo kao da je otrovan, znači kao da je taj dan otrovan, vreo dan, jel nije bio Ramazan. Kaže, a ti si u tome stanju, još čuvaš tuđe ovce, znači radiš, znači za njima hodaš po suncu i tako dalje. Pa je rekao, draga braća, ovaj znači pastir, inni ugadiru ejami hadil halije. Ja s ovim inni ubadiru ejami hadil halije. Ja sa ovim, kaže, pretičem ili hoću da dostignem dane koji prolaze. Sa ovim ibadetom želim, znači, da u ovim danima uradim kakvo dobro djelo, jer će ovi dani proći. Proći ovaj dan, makar je vreo, znači, ali neću da ga pustim, da u njemu ne uradim kakvo dobro djelo. Hasan al-Basri govorio bi, kaže, kad savjetuje druge, kaže, el mubadare, el mubadare, požurite, požurite. Jer doista, kaže, ostalo je samo još nekoliko, znači, udisaja, jel, koji se mogu izračunati. A onda će biti od vas, kaže, od vas prekinuto između vas i, kaže, rađenja i badeta prema Allahu šanu ili činjenje dobrih dijela. Pa, draga braćo, znači, svakako, treba čovjek da se potrudi da što više u svakome danu, znači, nastoji da uradi dobrih dijela. Da nas Allah uzvišeni pomogne na tome putu. Wa sallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.